Pravo na mjesečne stipendije u iznosu od 100 konvertibilnih maraka za kalendarsku 2011. godinu imaju studenti sa ukupnim prosjekom ocjena većim od 8. Opština Istočno Novo Sarajevo podijelit će po 4 stipendije studentima elektrotehničkog, mašinskog, građevinskog i arhitektonskog fakulteta. Po 2 stipendije predviđene su za studente pravnog, stomatološkog, farmaceutskog, veterinarskog, medicinskog, ekonomskog, poljoprivrednog i filozofskog fakulteta, dok je jedna stipendija predviđena za studente Muzičke akademije, ističe načelnik Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti opštine Istočno Novo Sarajevo, Nebojša Džebo. Što se tiče fakulteta, ove godine su predviđene 13 fakulteta i u okviru tih 13 fakulteta pretežno smo protežirali fakultete koje se nalaze na našem području, tehničke fakultete, poljoprivredni fakulteti, imamo Muzičku akademiju. Ukupno po tom spisku bi studenti trebalo da dobiju 33 stipendije plus stipendije koje dijelimo za najboljeg učenika, odnosno učenika generacije srednje škole. Po preporuci udruženja Naša budućnost, opština će dodijeliti 3 stipendije studentima iz porodica sa 4 i više djece, dok će 5 stipendija biti podijeljeno prema kriterijima Centra za socijalni rad Istočno Novo Sarajevo. Opština će podijeliti i stipendije studentima iz reda porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od 1. do 4. kategorije i ostalih invalidnih lica sa procentom tjelesnog oštećenja iznad 60%, bez obzira na fakultet, uz uslov da su redovno upisali prvu godinu studija. Postdiplomcima sa područja opštine Istočno Novo Sarajevo će biti dodijeljene stipendije u iznosu od 700 konvertibilnih maraka za buduće magistre i 1000 konvertibilnih maraka za izradu doktorskih disertacija pod uslovom da se dodjela sredstava vrši po polaganju svih ispita i uzimanja magistarske ili doktorske teze. Opština će ove godine dodijeliti stipendije svim studentima koji imaju prosjek ocjena 9 i više. Smatramo da su to ipak kvalitetni studenti koji predstavljaju našu lokalnu zajednicu i u interesu nam je da materijalno pomognemo takve studente. Očekivano, kad se saberu sve kategorije, ukupni broj bi bio oko 55 stipendija, što u financijskom dijelu iznosi između 60 i 62.000 maraka. Tako da će ostati para i za postdiplomske i studije i za doktorske disertacije. U zavisnosti od prijava i prolaznosti na konkursu, ukoliko ostane neiskorištenih sredstava, opština će raspisati konkurs za dodjelu stipendija srednjoškolcima, dodao je Džebo.